Obeležavajući ovaj datum, mi se sećamo i pamtimo te teške dane u nadi da se oni nikada više ne ponove, a rekao je gradonačelnik Novog Sada na ceremoniji održanoj kod spomenika žrtvama holokausta na jevrejskom groblju. On je dodao i da su srpski i jevrejski narodi prijateljski narodi koji su povezani tragičnim stradanjima kroz istoriju. Ključna poruka sa svih ovih događaja jeste da nikada ne dozvolimo da se ovakve stvari više ponove i zato nove generacije moraju naučiti o stvarima koje su se desile, nažalost su se desile, da bi izbegle sve izazove u budućnosti koje mogu dovesti do ovakvih stvari. I uz konstantnu borbu da se ne dozvoli revizija istorije, odnosno revidiranje istorijske činjenice. Širom sveta ovaj datum se obeležava jer on predstavlja jedno od najmračnijih poglavlja naše istorije. Milione ljudi, nacisti i njihovi saradnici širom Evrope su u periodu između 1933. i 1945. godine progonili, tretirali neljudski, lišili dostojanstva i na kraju ubili. Iskazana brutalnost i razmere zločina i danas ostaju duboko šokantne. A veoma važan element obeležavanja holokausta čini čuvanje sećanja na žrtve. Poručeno je sa današnje komemoracije. Holokaust je... nije prirodna tragedija. Ona nije nastala prirodnim nekim procesom. Ona je nastala, nažalost, ljudskom organizacijom. Ljudi su organizovali da ubiju druge ljude. To je jedna od najvećih tragedija koja je mogla da se desi na svetu, a desila se. Rezultat te tragedije je bilo da je organizovano ubijeno 6 miliona Jevreja. Ujedinjene nacije su 2005. ustanovile 27. januar kao Međunarodni dan sećanja na žrtve holokausta. Taj datum je izabran u spomene na 27. januar 1945. godine, kada su trupe Crvene armije oslobodile logor smrti Auschwitz.